Davor Janjić, bosansko-hercegovački glumac, preminuo je u 54. godini, piše portal Avaz. Prema njihovim informacijama, Janjić je preminuo sinoći u Beogradu na Vojnoj medicinskoj akademiji. Ovaj glumac iz Tuzle najpoznatiji je po ulogama u jugoslovenskoj kinematografiji, u kojima se posebno ističu uloga Nihada Halilovića u ostvarenju Ademira Kenovića, Ovo malo duše. Za portal Avaz ovu informaciju potvrdio njegov prijatelj Ahmed Burić. Verovatno najzapamćeniji ostaje po rečenici mladog Nihada: čovek ti je senada teški hajvan i ono malo duše što ima šetan mu je dao da mu bude teže. Igrao je i u filmovima Kuduz, Savršeni krug, Praznik u Sarajevu. Rođen u Tuzli 18. novembra 1969. godine. Studirao je filmsku glumu u studiju za mlade glumce i na Akademiju Sarajevu.